Sud BiH još nije odlučio optužnici koju je protiv predsjednika Republike Milorada Dodika i vršioca dužnosti službenog glasnika Miloša Lukića podiglo tužilaštvo BiH. Rok za potvrđivanje ili odbacivanje optužnice je 15 dana. U javnosti su već isplivali detalji optužnice kojom se između ostalog traži zabrana političkog djelovanja Dodiku. U međuvremenu oglasio se direktor službenog glasnika koji kaže da će nastaviti sa objavljivanjem ukaza predsjednika Republike. Zbog odbrane Republike Srpske njene imovine i danas sa brojnih adresa stiže podrška predsjedniku Srpske i direktoru službenog glasnika. Optužnica protiv Milorada Dodika i Miloša Lukića s potpisom bošnjačkog, srpskog i hrvatskog tužioca i dalje je na razmatranju u sudu Bosne i Hercegovine. Nezvanično saznajemo kod sudije za prethodni postupak Enide Hadžiomerović, koja ima zakonski rok za potvrđivanje ili odbacivanje optužnice. Odredbama Zakona o krivičnom postupku BiH propisano je da je rok za odlučivanje o optužnici do 15 dana od dana prijema optužnice. Odluka još nije donesena. Ne bi bilo prvi put da sud Bosne i Hercegovine potvrdi optužnicu i otvori sudski proces protiv predsjednika Republike Srpske. Takav scenario priželjkuje političko Sarajevo. Ipak situacija danas je u mnogome drugačija. Prvo, narod podizanje optužnice tumači kao udar na institucije Srpske. Drugo, međunarodna pozicija Srpske je bolja. I na kraju, predsjednik Republike ima imunitet, što potvrđuje tužilačka odluka iz 2007. u predmetu referendum. Možemo očekivati danas ili ovim narednih par dana odluku suda Bosne i Hercegovine. To će sudija za prethodno saslušanje koji dobije ovaj predmet imati, mogu slobodno reći, lak posao da odbije ovu optužnicu i da je vrati tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Ipak ne treba biti naivan i povjerovati da će političko-pravosudni medijski pritisak na Milorada Dodika i Republiku Srpsku odjednom prestati. Neće, zato se krivični postupak koji je u najavi mora dočekati spreman s timom advokata koji će u sudnici dokazati apsurdnost optužnice. Nije problem, Republika Srpska ima eminentne pravnike, dakle, koji mogu da se pravno nose sa ovom situacijom i da sve to odbrane, čak i ako bi uslijedio, da kažem, kompletan sudski proces. Ali ovdje je problem što vi jednostavno morate da se borite pravom protiv neprava. A kad imate na sceni nepravo, onda je to gadna situacija i onda je to nešto što će zaista napraviti mnogo problema. Ovo je optužnica kojom se želi nanijeti ogromna šteta, pa možemo reći slobodno da politički pad Milorada Dodika, ukoliko bi on bio kasnije, koji slučaj, na primjer, krivično odgovoran, pa utvrdi se njegova, bude presuđeno, da se postavlja pitanje oduzimanja njegovog mandata, odnosno postavlja se pitanje da li se on može kasnije ponovo kandidovati, tako dalje, tako dalje. Znači, to su potpuno nesagledive posljedice koje ovaj krivični postupak može izazvati. Pravni je nonsens da tužilaštvo BiH optužuje predsjednika Republike i direktora službenog glasnika za posao koji rade, da nisu potpisali, odnosno objavili zakone, prekršili bi Ustav i zakone Republike Srpske. Podizanje optužnice neće vezati ruke odgovornim u službenom glasniku. Naprotiv, intenzivirat će objavljivanje zakona i ukaza. Zamolit ću Kabinet predsjednika Republike da nam oslobodi jednu kancelariju u Palati Republike, tako da ćemo napraviti istureno odjeljenje službenog glasnika u Kabinetu predsjednika Republike i na taj način ćemo ubrzati objavljivanje svih ukaza koje predsjednik Republike Srpske donese. To što se BiH tužioci pozivaju na član krivičnog zakona BiH koji je nametnuo Kristijan Šmit od Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija, neizabrani visoki predstavnik, u suštini stranac na tlu BiH, zapravo bi trebao biti povod za disciplinski postupak protiv tužilaca. Ako neko nije izabran i postavljen u skladu sa međunarodnim pravnim normama i Dejtonskim ustavom, za visokog predstavnika, a i dalje obavlja, to jest uzurpira funkcije visokog predstavnika. Nepoštovanje njegovih aktivnosti ne znači i kršenje prava. Naprotiv, to je privođenje k pravu. U brojnim reagovanjima iz Srpske i Srbije, optužnica protiv Milorada Dodika i Miloša Lukića tumači se kao udar na zakonodavnu izvršnu vlast Srpske, nastavak političkog progona demokratski izabranih predstavnika Srba, u konačnom kao pritisak na Republiku Srpsku radi otimanja njene imovine i preknjiženja na Bosnu i Hercegovinu.